Dobar dan, ovo je Tanjug. Gledate vesti tačno u 15 časova. Ja sam Irko Mihajlović. Ovo su događaji dana. Najmanje 35 ljudi poginulo u napadu Rusa na ukrajinsku vojnu bazu blizu granice sa Poljskom. Iz kabineta Zelenskog poručuju da se Moskva i Kijev približavaju kompromisu. Pronađeni delovi aviobombe u letelici koja je pala na Zagreb, ostaci drona izvučeni iz zemlje. Bombu sovjetske proizvodnje koje na osnovu ovoga što vidimo sad po liku, po obliku, po upaljaču, da je riječ o aviobombi. Skaču cene goriva i hrane u Evropi zbog sukoba u Ukrajini. Proveravali smo kakvo je stanje u Beču. Država vjerojatno ima instrumente gdje može nešto da uradi, ali to još se čeka. Pucnjava u Beogradu, muškarac ranjen u nogu i leđa. Policija traga za napadačem. U Karajukića bunarima jutros izmereno minus 28 stepeni. Kako martovski mrazevi utiču na budući rod žita, voća i povrća? Pitamo profesora Poljoprivrednog fakulteta Dejana Đurovića. Da li se Moskva i Kijev približavaju kompromisu u pregovorima?